Poštovani gledalci, pratite Zaječarski dnevnik za ponedeljak 19. april. Moje ime je Katarina Golubović, a ovo su vesti dana. Minulog vikenda još 3 žrtve koronavirusa u Zaječaru, pozitivna još 51 osoba. Javna preduzeća ili lokalne samouprave, ko treba da brine o zaštićenim prirodnim dobrima Stare planine. Dan otvorenih vrata za preduzetnike sutra online u prostorijama Zaječarske privredne komore. Oblačno, povremeno sa kišom, u Zaječaru utorak do 14 stepeni. Proteklog vikenda prema posljednjem izveštaju u Zaječaru je na koronavirus testirano 206 uzoraka na osnovu kojih je evidentirano još 51 inficirano lice. Još 3 osobe su nažalost izgubile život u borbi sa koronavirusom. Do sada je zaražavanje virusom COVID-19 u Zaječaru potvrđeno kod 4733 osoba, od kojih 4354 više nema znakova infekcije na testiranju. U Zaječarskoj bolnici od posljedice infekcije virusom COVID-19 trenutno se leči 80 pacijenata, dok su 43 inficirane osobe na kiseoničkoj potpori. Do sada su 14.522 osobe u Zaječaru primile prvu dozu vakcine, dok je 10.392 revakcinisano. A Gradski štab za vanredne situacije u Boru saopštio je da je evidentirano 16 novih slučajeva zaražavanja koronavirusom u tom gradu, a od virusne infekcije oporavio se isti broj osoba. Tako je prema posljednjim podacima na teritoriji Bora 312 aktivnih slučajeva. U Borskoj opštoj bolnici je na COVID odeljenjima zbrinuto 44 bolesnika, od kojih su 42 pozitivna na virus. Manji broj pregleda i manji broj testiranih, uobičajeno za dane vikenda kada je Majdanpečka opština u pitanju, pa je koronavirus potvrđen kod 6 osoba, a 99 je aktivno pozitivnih. Hospitalizovano je 26 bolesnika, virusna infekcija odnela je još jednu žrtvu, petu u minulih 10 dana. Od početka epidemije, od posljedica koronavirusa u Majdanpečkoj opštini preminulo je ukupno 39 pacijenata. Ministar financija Srbije Siniša Mali izjavio je da će prijava za sve koji žele da prime pomoć od 30 plus 30 evra početi 28. aprila i da će trajati do 15. maja. Mali je gostujući na televiziji Prva rekao da oni koji primaju socijalnu pomoć i penzioneri ne moraju da se prijavljuju, a da se prijavljuju svi ostali punoletni građani koji žele tu pomoć. U maju sukcesivno kreće isplata prvih 30 evra i do kraja maja će biti završena. Drugih 30 evra građani će dobiti u novembru, naveo je ministar financija. Mali je rekao da je u planu i pomoć za nezaposlene i da će tu pomoć dobiti svi koji su u četvrtak, kada je usvojena uredba, bili evidentirani na tržištu rada. Oni će u junu dobiti 60 evra. Dve pune minimalne zarade, oko 500 evra, dobit će svi samostalni umetnici i dodatnih 500 evra zaposleni u oblasti ugostiteljstva, turizma, turistički vodiči, rent-a-car agencije i ostali. Kada je reč o pomoći za građane na Kosovu i Metohiji, ministar je rekao da će svi dobiti pomoć od 100 evra, a da će nezaposleni na Kosovu i Metohiji dobiti po 200 evra. Mali je rekao da građani sa Kosova i Metohije ne moraju da se prijavljuju za pomoć i da će novac dobiti u maju. A radi realizacije mera aktivne politike zapošljavanja, Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala je 13 javnih poziva, odnosno konkursa, putem kojih će kroz direktnu finansijsku pomoć poslodavcima i nezaposlenim licima biti uključeno više od 18.000 nezaposlenih lica. Za ove namene opredeljeno je 5,75 milijardi dinara, od čega 550 miliona izdvaja se za osobe sa invaliditetom. Kao i prethodnih godina, težište će biti na teže zapošljivim kategorijama lica u koje spadaju mladi do 30 godina starosti, oni bez završenog srednjeg obrazovanja, stariji od 50 godina, Romi, osobe sa invaliditetom, dugoročno nezaposleni, korisnici novčane socijalne pomoći i žrtve porodičnog nasilja.
Većina javnih poziva, odnosno konkursa, bit će otvorena do 30. novembra 2021. godine, dok je rok za podnošenje zahteva za mere namenjene osoba sa invaliditetom poslednji dan ove godine. Javni poziv za dodelu subvencija za samozapošljavanje bit će otvoren do 17. maja, a rok za podnošenje zahteva potencijalnih izvođača javnih radova ističe 10. maja ove godine. Apoteke Adonis Zaječar. Veliki asortiman lekova, dijetetskih suplemenata, bebi opreme, kozmetike i čajeva. Izdavanje lekova na recept i na vojne recepte. Pomagala na nalog. Tim posvećenih profesionalaca je tu da vas posavetuje i odgovori na sva pitanja. Apoteka Adonis 6, Kotlujevac, preko puta Doma zdravlja. Apoteka Adonis 8, Hajduk Veljkova 16, kod Amana. Apoteke Adonis Zaječar. Autoškola Sanja ABC, Hajduk Veljkova 7A, preko puta Amana. Obuka vozača u Zaječaru za A1, A2, A i B kategoriju, a u Boru za B, C i CE kategoriju. Ponesi volju, dobit ćeš znanje i spremni smo za polaganje. Uvek je pravo vreme da se na obuku krene. Autoškola Sanja ABC za siguran put do dozvole. Telefoni 060 0444 042 i 063 8024 23. Članovi Društva za zaštitu životne sredine Stara planina smatraju da se u budućnosti mora promeniti model upravljanja parkovima prirode i zaštićenim prirodnim dobrima, kao i da Srbija šume ne mogu biti upravljači jer su oni korisnici i kontrolori, već da mora da se formira posebno upravljačko telo u kome će učestvovati predstavnici mesnih zajednica, gradova i opština, kao i članovi lokalnih ekoloških udruženja. Prema rečima Gorana Spasića, u brigu o Staroj planini trebalo bi da se uključe predstavnici opština i gradova Pirot, Dimitrovgrad, Zaječar i Knjaževac, kao i da taj model mora funkcionisati po sistemu Skupštine. Pitanje je samo da li država u takvom predlogu vidi interes ili ne pokazuje mnogo razumevanja. Ušao je zakon u proceduri 7. aprila sa nekom minimalnom javnom raspravom. Mi smo pisali, neki vaši iz Zaječara su pisali da se ta javna rasprava produži, da bude duža, da može da se navede sve šta, sve koji su problemi i da se organizuje to na nekom boljem nivou. Da se, međutim, oni ono što su dali u suštini predlog i nije loša. Vidjet ćemo kako je, samo je ta javna rasprava mnogo skraćena. Na kraju su nam produžili 5 dana, što mislimo da ništa ne znači, bar bi trebalo da bude bar jedno mesec dana, možda i dva. Tako da ćemo da vidimo da li će da usliše tu molbu ili će da krene ovako. Ali bolje i taj neki zakon nego ovaj, kako do sad nismo imali nikakav parkovima prirode i zaštićenim prirodnim dobrima, pa su uglavnom svi u njima radili ko kako stigni, šta hoće i šta se sme i šta se ne sme. Jer u suštini upravljač je Srbija šume, odnosno osnivač upravljača u parkovima prirode je Srbija šume, a oni nemaju interes da to štite, jer oni uglavnom koriste seku šume, pa se onda i ne suprotstavljaju ni ovima koji prave neke druge i nelegalne seče i izgradnje mini hidroelektrana i sva, da ne navodimo. Sad su i neki vetroparkovi već u planu, tako da ako dobijemo neki zakon i ako to krene s usaglašavanjem, onda moraju da se pitaju stanovništvo na lokalu. Šta će da se radi u parku prirode, a ne samo da se pitaju iz Beograda i oni da odlučuju gore, a nemaju pojma šta je u suštini, šta je na terenu. U utorak 20. aprila sektor preduzetništva Privredne komore Srbije u Zaječaru organizuje online događaj pod nazivom Dan otvorenih vrata za preduzetnike. Tom prilikom će u Zaječarskoj privrednoj komori privrednicima biti predstavljeni programi podrške Ministarstva privrede, kao i oni koji se realizuju preko Fonda za razvoj, Razvojne agencije Srbije i Nacionalne službe za zapošljavanje. Početak sastanka zakazan je za 11 sati.
Rukometaši Zaječara su u 12. kolu prve lige Istok nadigrali ekipu Paraćina rezultatom 36:24. Iako je ovo bila peta uzastopna pobjeda Zaječaraca u samo jedan poraz u 12 utakmica, oni su i dalje na drugom mestu tabele sa bodom manje od lidera iz Ćuprije koji je ostao na prvom mestu nakon pobjede u Boru. Narednog vikenda rukometaše Zaječara gostuju u Kladovu gdje će odmeriti snage sa Đerdapom. A fudbaleri Timoka ostvarili su i četvrti vezani trijumf pošto su u 29. kolu Srpske lige Istok savladali ekipu Moravca rezultatom 3:0. U subotu su u Prahovu igrači Dunava sa 2:1 slavili protiv Car Konstantina, dok su Knježevčani poraženi u Paraćinu od Jedinstva rezultatom 3:1. Timok je i dalje na čelu Srpsko-ligaškog Istoka sa 71 osvojenim bodom ispred Budućnosti Radničkog koji imaju po 60 bodova, s tim što Popovčani imaju 3, a Svilajnčani jednu utakmicu manje od lidera i Zaječara. Utorak oblačno, povremeno sa slabom kišom u Zaječaru do 14 stepeni. Gledamo detaljniju vremensku prognozu. U Srbiji će utorak biti umereno do potpuno oblačno, u pojedinim mestima očekuje se i slaba kiša. Na jugu zemlje biće uslova i za kratkotrajne pljuskove sa grmljavinom. Na planinama će provejavati slab sneg. Jutarnja temperatura kreteće se od 2 do 6, najviša dnevna od 12 do 16 stepeni. U Zaječaru utorak oblačno, moguća je slaba kiša povremeno u prepodnevnim satima. Minimalna temperatura oko 4, najviša dnevna 14 stepeni. Meteorolozi najavljuju da će kiša mestimično biti sve do narednog vikenda, međutim od srede se očekuje porast temperature. Konačno za vikend i početkom naredne sedmice možemo očekivati više sunca. Temperatura će biti oko ili malo ispod proseka za ovo doba godine. I pred sam kraj dnevnika jedno obaveštenje. U ulici Ivana Milutinovića u delu od raskrsnice sa ulicom Hajduk Veljkova i Save Kovačevića do raskrsnice sa ulicom Pavla Ilića Veljka za sve vrste vozila bit će privremeno obustavljen saobraćaj u periodu od 20. do 30. aprila svakog dana od 7 do 15 časova zbog seče postojećeg drvoreda lipa. U saopštenju se navodi da će u vreme dok traje privremena obustava saobraćaj biti usmeren okolnim ulicama što će biti obeleženo saobraćajnom signalizacijom. Bilo bi to sve što smo pripremili za današnje izdanje Zaječarskog dnevnika, a vama hvala na pažnji, poverenju i prijatno dogledanje.